A uspešan vikend imaju i član automoto kluba Novi Pazar Esad Došljak, koji se takmičio na trkama ubrzanja u Mostaru. Došljak je prvog dana ostvario tri pobjede u brzinskoj vožnji na 402 metru u Mostaru. U borbi za bodove u nacionalnim prvenstvima Srbije, Hrvatske i Bosne i Hercegovine, Došljak je bio bez premca među dragsterima iz Srbije u klasi P2 Pro RVD, a triumfovao je i u superfinalu kao i u klasi 10 sekundi. Takmičenje na Mostarskom aerodromu nastavljeno je trkama za šampionat regije, a Došljak je još jednom slavio u klasi P2 Pro RVD. Drugog dana takmičenje na stazi Kosor, on je u konkurenciji dragstera iz Srbije, Hrvatske i Bosne i Hercegovine stigao i do drugog mesta u superfinalu. E sad, Došljak je u Mostaru vozio Opel Corsa RS.